Dobar dan i pozdrav za slušalce Radija Crnogorje. Gospodine Abazoviću, stav građanskog pokreta URA je da bez opozicijenog jedinstva, znači cijele opozicije bez izuzetka, nema promjene vlasti. Gdje je opozicija danas, s obzirom na trenutne prilike na opozicijalnoj političkoj sceni? Čini li vam se da će teško doći do smjene vlasti? Čini li vam se da opozicija teško može bilo što da promijeni? Ja imam svoju tezu koja ne odgovara često viđenju većine građana Crne Gore ili većini opozicionih subjekata ili bilo koji političkih subjekata. Ja mislim da vlast u Crnoj Gori jako loša i jako slaba. A opozicija? Dakle, molim vas, sad ću vam reći. Dakle, zašto je ta teza da je ona jako, jako loša i jako slaba? Zato što u svim postkomunističkim državama koje imaju ovakav sistem kakav ima Crna Gora, vlast osvaja od 60, 70, 80% procenta podrške. Ovdje vlast u sve poluge koje ima, kao u kafkaskim zemljama, mogu je uporediti sa Kazahstanom, na primjer, sa Rusijom, sa nekim drugim državama, ne mogu da kažem kao Turkmenistan ili Tadžikistan, ali ima i takvih elemenata gdje se također nije mijenjala vlast. Vlast osvaja po 80-90% podrške. Dakle, crnogorska vlast, kakva god da je, ona osvaja 40% podrške, plus dobija podršku manjinskih naroda i tako da kažem manjinskih grupa, molim vas, samo dozvolite da završim. Uz sve elemente korupcije koji su sada postali očigledni, naročito u tom jednom prethodnom periodu od zadnjih godinu dana od kad se pojavila afera Konekta. Tako da vlast nije toliko snažna. Šta je sa opozicijom? U 30 godina nesmjenjivosti vlasti, normalno da se nataložila neka negativna energija i unutar opozicije. Ovdje su doživljeni brojni šokovi, kad kažem šokovi mislim na političke šokove, koji su u početku podrazumijevali neka ratna djelovanja, ekspanziju nacionalizma u 90. godinama, kasnije isto stvaranje državotvornog pitanja i gomilala se jednostavno, kako se neka negativna energija gomilala unutar vlasti, tako se gomilala i unutar opozicije. Sada ta opozicija, neophodno je da ima određeno osvježenje. Mi pokušavamo da damo skroman doprinos tome. Dakle, da bi promijenili vlast, moramo uticati na to da i opozicija bude bolja. Ne možemo uvijek tražiti krivca van svoje kuće. Moramo mi da budemo ta promjena. Kad kažem mi, ne mislim na URU, nego mi kao građani, kao jedinke, kao individualci, kao Dritan, kao Marija, kao bilo ko, kao individualci, moramo da idemo na to da mijenjamo sebe kako bi se ta neka refleksija ostvarila i na društvu. Šta je problem opozicije? Problem opozicije je to što mi u ovom trenutku nemamo zajednički pogled kako doći do tog cilja. I to je nešto što je loše i što možemo prokomentarisati svako sa svoje vizure ponašanje opozicije u ovom periodu. Ali moram da podsjetim sljedeće. U mnogim zemljama u kojima se promijenila vlast, opozicija nije bila jedinstvena. Dakle, imate velike, u Makedoniji ste isto imali jednu veliku koaliciju, učešće više partija. To ste imali u Hrvatskoj ranije, imali ste i u Srbiji i tako dalje. Ne trebamo mi da budemo svi, da imamo apsolutne iste poglede. Mi treba da postavimo samo svoj prioritet, a to opozicija često ne radi. U prioritet svih prioriteta treba da bude smjena aktuelne vlasti u Crnoj Gori. I kad se postavi taj prioritet, onda je lakše odrediti put kako se on postiže. Ne može da se postiže metodama koje su se koristile 30 godina i koje su se pokazale kao neuspješne. Ne možemo uvijek kada je vlast, da tako kažem, ranjiva, da potežemo pitanja koja nisu u funkciji njenog daljeg slabljenja, nego njenog jačanja. Ne možemo se baviti pitanjima religijskim ili nacionalnim u trenucima kad vlast treba da se promijeni. I to je nešto što apsolutno jeste moja kritika dijelu opozicije koja često u takvim nekim kritičnim momentima, kritičnim u pozitivnom smislu, kada možda se napravi iskorak, vraća stvari na staro. I mi imamo sada situaciju koju imamo koja nije ništa, da tako kažem, spektakularna. Ja ne mislim ni da je previše komplikovana, ali u svakom slučaju mi u ovom trenutku nemamo tu dozu unutrašnjeg partnerstva koje, govorim, nije programsko, ni ideološko, već samo treba da bude strateško u cilju ostvarivanja ovog cilja. Pa dobro, ako
uzmemo da su stvari takve, šta biste vi kao građanski pokret, kao partija, preporučili kao rješenje? Da li ćete vi pozvati možda opoziciju opet na neki razgovor kompletno? Ima li mogućnosti da se opet razgovara, da se sjedne za pregovarački stol? Mi smo stranka koja nikad nije izbjegavala dijalog sa bilo kime. Čak smo, mogu reći, možda će zvučati malo i arogantno, ali da sam jedini lider koji apsolutno ima komunikaciju sa svim subjektima na nivou nekog međukolegijalnog poštovanja, ništa više od toga, sa nekima sam zaista i u dobrim privatnim prijateljskim odnosima, ali to nije važno. Važno je da mi nijesmo stranka koja nije spremna da razgovara. Ja mislim da je situacija jednostavna. Da li neki drugi iz opozicije trebaju da ponude ruku? Ne treba da ponude ništa, treba samo realno da sagledaju situaciju. Dakle, situacija je jednostavna. Mi treba kao opozicija da kažemo, i meni je žao što se to ne dešava, koji su naši zahtjevi. A ne uvijek da se baziramo na to šta će DPS da predlozi, šta će DPS da kaže. Mene kao lidera građanskog pokreta URA apsolutno ne interesuje šta će DPS da predlozi, šta će DPS da kaže. Mene interesuje šta opozicija ima da ponudi i šta ona ima da kaže. Šta je naša agenda u stvaranju uslova za slobodne izbore. I ja mislim da je situacija jednostavna. Što sve kolege ne misle kao ja, to je, dozvolite, demokratsko i legitimno pravo svakoga. Dakle, mi treba da kažemo sljedeće. Šta mi tačno želimo? I to treba dati DPS-u i reći da bez ovoga nema više daljnjih razgovora i nema više daljnjih pregovora. Nakon toga, ukoliko bi bilo odbijeno, treba svi da odemo u bojkot. Kako izbora, tako i institucija. Ja mislim da je to mnogo jednostavno, jer je u Crnoj Gori u 30 godina sve probano. Pa ovo je, ko zna koja po redu izborna reforma. Nisam protiv izborne reforme, ali ovo je ko zna koja po redu izborna reforma. I šta mi sad, šta je naš elementarni zahtjev? Naš elementarni zahtjev jeste da se, pored izborne reforme koja mora da se ostvari, postoji i politički dio instrumenata koji može da prati implementaciju zakona. Zato što je u Crnoj Gori jedna paradoksalna situacija. I ja ne mogu da prihvatim da kolege iz opozicije ne mogu ovu jednu stalnu stvar da iskonzumiraju. Da jednostavno shvate poentu da najsavršeniji zakoni na svijetu ovdje ne funkcionišu zbog jedne grupe oligarha. Nije naš ustav loš, loša je njegova primjena. Nisu naši zakoni loši, loša je njihova primjena. Niko ne, šta hoćemo mi da kažemo, da je po sadašnjim zakonima Crne Gore dozvoljeno da uzmete 100.000 eura u kovertu, da ih uručite u partiju, da za to ne odgovarate? Je li to po zakonima? Je li po ustavu da se neko bira 3 puta za predsjednicu Vrhovnog suda, iako piše da je 2 puta moguće po ustavu? I što sad ako mi donesemo neke zakone koji su mnogo bolji nego sadašnji, treba da očekujemo od tih ljudi da će ih primjenjivati? Dakle, ja mislim da je situacija jednostavna. Da ne treba niko ništa specijalno da izmišlja, da mi treba da imamo našu agendu, vrlo jasno šta opozicija traži od vlasti. Ukoliko vlast nije spremna to da ostvari, ja sam za bojkot svih narednih izbora, neučestvovanju u bilo kakvoj farsi i vraćanje Crne Gore u jednopartijski sistem. To će samo biti privremeni povratak. To će samo biti privremeni povratak nakon kojeg će zemlja sigurno morati da iskorači. Zato što je nagomilano nezadovoljstvo u Crnoj Gori ogromno i građani su vrlo revoltirani svime što se dešava. Što se ta energija ne kanališe na pravi način i što se iz nje ne može izroditi nešto novo i nešto bolje, jeste krivica i političara, jeste krivica i medija, jeste krivica i društvo u cjelini, ali u svakom slučaju, da ne bih bio neodgovoran, tu moramo prepoznati i sobstvenu odgovornost zašto to nezadovoljstvo ne može da se kanališe na pravi način. Tako da zaključim, da ne bi komplikovao, mislim da kad bi podnijeli te zahtjeve koji su manje više poznati i samo čvrsto stojali pri tome, ja sam više nego ubijeđen da bismo mi sve te zahtjeve ostvarili. Ako mi djelujemo da neko želi da djeluje u odboru, neko želi da bude u bojkotu, neko želi da ne bude u odboru ali da bude u skupštini i da niko ne zna šta tačno svi zajedno hoćemo,
onda je DPS u ovoj situaciji u kojoj jeste, u kojoj dovodi opoziciju na tanak led i sistemom kuvane žabe stvara jednostavno situaciju u kome će opet da ima najviše profita. Mi u građanskom pokretu URA smo apsolutno protiv toga, vrlo, vrlo dosljedni onome što smo od prvog dana pričali, vrlo dosljedni onome što su bili zahtjevi građana na masovnim protestima i mi ostajemo pri tome. Ukoliko druge opozicione partije imaju drugu logiku, ja i to pozdravljam, sve što bude bilo dobro i što bude imalo nekog logičkog smisla i političkog smisla i naići na našu podršku, kako moralnu, tako i političku, nismo protiv toga, ali dozvolite da ne možemo ni da gledamo ponekad i opozicione kolege koje po nama prave neke katastrofalne greške i idu u prilog Demokratskoj partiji socijalista, a da mi samo zato što smo opozicija ne možemo reći ono što je istina. Ne. Je li greška biti u odboru u kome su sad vaši kolege iz opozicije? Znate kako, mi smo odbor u početku podržali zato što se odbor bazira na briselskom planu koji smo zajedno, ja i kolega Bečić, predstavili komesaru Hanu u junu 2018. godine. Međutim, od juna 2018. godine do novembra 2019. godine mnoge stvari u Crnoj Gori su drugačije. I mi smo i pored toga htjeli da damo šansu odboru koji se formirao 31. jula, zadnjeg dana prolećnjeg zasjedanja Skupštine Crne Gore. Međutim, do dana današnjeg, evo neka bilo ko demantuje, mi ne vidimo nikakve efekte, mi vidimo samo reality. Da li je to nešto što je objektivno ili nije objektivno, ja ne znam, ali moram da kažem kao neko ko nije direktni učesnik toga, da je percepcija, da je taj odbor samo odugovlačenje. Pa mi treba da imamo izbore u oktobru 2020. godine. Mi imamo jasan stav DPS-a da ne želi tehničku vladu. Mi imamo jasan stav Brana Gvozdenovića da ne želi tehničku vladu. I vi se treba da sjedite sa njim i da očekujete da će on da predloži ili da prihvati izborne zakone koji su u suprotnosti sa onim što su interesi njegove partije. Interesi njegove partije su da nastavi srozava i uništava crnogorsko političko društvo, ali da bi oni neka sitna družina dobijali neke finansijske benefite. Vaši kolege iz Demokrata i dalje kažu da će DPS da popusti. Znači, mogli smo da čujemo to na gotovo svakoj sjednici odbora i u izjavi. Da bi DPS popustio, mi treba da napravimo pritisak. Mi ovo što je predložila URA je da tako kažem, doprinos tome. Dakle, mi treba da kažemo, ukoliko ljudi ne želite ovo da prihvatite, nema više razgovora. Savršeno. Ne. I mi smo to predložili i na sastanku koji je imala dio opozicije bez DF-a, koji je bio u septembru mjesecu u PR centru. Tada je bio dogovor da do 15. oktobra kolege koje su u odboru, dakle URA nije u odboru, mi smo rekli nikakav problem, evo iskoristite mjesec dana, radite, osjetite atmosferu, da do 15. oktobra imamo otvaranje razgovora, ne tehničku vladu, razgovora o tehničkoj vladi. Istekao je 15. oktobar, nikome novi ništa. Novi rok je 15. novembra, da li mislite da je moguće? Molim vas, samo dozvolite. Onda su novembra kolege same predložile novi rok, koji je bio 22. oktobar. I to je bilo za nas prihvatljivo. Mi smo apsolutno prihvatili, nije važno. Nakon toga su ljudi iz DPS-a rekli da to ne žele. I sad je neki novi rok u redu, sad čekat ćemo novi rok. Novi rok je 15. novembar, a sinoć se čulo da bi trebalo produžiti taj rok. Naravno, oni će decembra to da produže u beskraj. To traže, čini mi se, članovi iz akademske zajednice. To je, oni će to da produže u beskraj. I mi, ukoliko budemo imali tehničku vladu, ja nemam ove informacije koje imaju kolege iz Demokrata. Ne znam odakle njima te informacije, ali legitimno je da imaju taj stav ili da su bolje informisani. Vi da će se DPS, znači ne nadate nikakvoj tehničkoj vladi. Vidite, tehnička vlada koju bi DPS prihvatio 15. maja, nikome ne treba ništa. Da budem vrlo jasan. Tehnička vlada u kojoj, koju će DPS da prihvati 4-5 mjeseci ili 3 mjeseca pred izbore, da bi samo ispunio neku formu, je ovo što sam malo prije rekao, navođenje na tanak led opozicije i sistem kuvane žabe koji on priprema za određene opozicione partije. I meni je takva logika neprihvatljiva. Da li kolege razmišljaju drugčije ili imaju neku informaciju koju mi nemamo, svaka čast. Dakle, ja mislim,
Da, ja i kolega Konatar, Miloš Konatar, potpredsjednik građanskog pokreta URA, na tom sastanku smo vrlo decidno rekli. Ljudi, pođite na odbor i recite, da li vi prihvatate razgovore o tehničkoj vladi i stvaranje tehničke vlade prije decembra, prije 1. januara 2020. godine i isti dan glasanja za tehničku vladu i za ukupnu izbornu reformu. Pitajte to kolegi iz DPS-a. Ukoliko kolegi iz DPS-a kažu prihvatamo, vi nastavite rad u punom kapacitetu i neka je sretno. Ukoliko oni kažu ne prihvatamo, samo recite hvala, doviđenja, ovo nije mjesto u kojem mi možemo da postignemo ovaj cilj. A šta je alternativa? Ako izađu, ako napušte, ako prestane da radi odbor? Alternativa je jedina koja je uvijek postojala. Alternativa je da smo u bojkotu. Alternativa je da imamo aktivan bojkot. Alternativa je da pripremamo situaciju za proteste i da jednostavno izvedemo DPS na izbore kojem će učestvovati sami. I to je delegitimisanje sistema. I da vidimo kako ćemo da pripremimo taj izborni dan, šta će da se desi na tom izbornom danu, da li će taj izborni dan proteći potpuno mirno i da vidimo ko su ljudi koji imaju obavezu da idu da glasaju za tu partiju. Da vidimo i reakciju međunarodne zajednice oko toga. Pa ne možemo mi reći da smo mi zemlja koja je mnogo gora demokratski od Makedonije ili Kosova. Pa nema više zemlje na svijetu u kojoj se nije promijenila vlast. Nema zemlje na svijetu u kojoj političari nemaju grama odgovornosti kao što je to u Crnoj Gori. Pa Slavoljub Stjepović svako jutro ide na posao isto kao vi. I da čovjek od 8 do 3 radi na posao, akter je najveće afere koja je ikad pogodila crnogorsko društvo. I mi ćemo sad da kažemo, treba da učestvujemo i da simuliramo demokrati. Dozvolite, samo da završim. Ja dakle, s ove strane nekom vam postavlja pitanje, ja ne mogu vam odgovoriti ni na što od toga, nažalost. Vrlo mi je lijepo i ugodno u našem studiju. Prosto mi ne dozvoljavate. Hoću samo da završim ovo, ako dozvolite, samo da završim. Dakle, najvažnija stvar je da se shvati, ukoliko ta gospoda ne žele bilo kakav iskorak, nikakav problem nije. Dakle, ne postoji ni tamo problem. Nemojte da legitimišemo nešto što je loše. Samo je to zahtjev prema svim opozicionim kolegama. Nemojte samo da budemo učesnici i saučesnici simuliranja demokratskih procesa koji u Crnoj Gori su obična farsa. Samo to. Ništa drugo. Ako mi ne možemo da postignemo naš cilj, u redu. Dakle, vi znate da su istorijski u mnogim državama plaćene velike cijene u promjenama vlasti. Nama tako nešto ne treba. Što možemo da uradimo? A šta je moralno? Samo da ne legitimišemo nešto što je loše. 9 sati i 28 minuta, podsjećamo naše slušaoce, naš gost je lider građanskog pokreta URA, Dritan Abazović, emisija Intervju. Gospodine Abazoviću, partija ste koja prilično je uvjerena da je evropska podrška veoma važna, neko ste ko baštini evropske vrijednosti. Da li mislite da nam u ovom momentu Evropa i Evropska unija mogu pomoći da izađemo iz ove krize? Na koji način i da li uopšte mogu išto učiniti? Pa svakako da mogu pomoći, a da li je njihov interes u ovom trenutku baš da se nešto pretjerano založe za našu državu, ja u to apsolutno nisam siguran. Dakle, mislim da kad kažemo da smo evropska partija, to je partija koja dijeli evropske vrijednosti i viziju Evrope koja je stvorena kroz Evropsku uniju i smatramo da je to nešto najbolje što bi se moglo desiti našoj državi ako bi postali članice Evropske unije, odnosno prije svega ako bi dostigli standarde Evropske unije. Mi smo mala država koja ne treba da bude izolovani sistemi u jednom takvom uređenom konceptu mogli bi da pronađemo sebe i zbog toga kažem da smo evropska partija. Ako kažem da smo evropska partija, to ne znači da dijelimo stavove aktuelne Evropske komisije ili bivše Evropske komisije u apsolutnom svemu. Dakle, mi sa mnogim njihovim stavovima nismo u saglasnosti. Oni ovdje po neki put vide med i mlijeko, kako teče med i mlijeko, u stvari se dešavaju stvari poput koverte, poput snimka, poput ubistava na ulici, poput trafikinga, droge, šverca, duvana i tako dalje. I oni mnoge te stvari prećutkuju. Mi to ne možemo da prećutimo. Mi živimo ovdje u Crnoj Gori i mi želimo da gradimo svoju državu. I ne može niko voljeti više
nego li građani Crne Gore. Ne može Crnu Goru da voli više niko od građana Crne Gore. Tako da svaka pomoć i svako partnerstvo je dobrodošlo. Ali i prosipanje prašine u oči je nešto što apsolutno nije prihvatljivo. Dakle, ja mislim da nam mogu pomoći, ali ne možemo se 100% pouzdati u njih. Vidite šta se desilo sa Makedonijom. Makedonija je promijenila ime i oni su jednostavno je ostavili... I sa Albanijom. Albanija nešto drugo je u ali pitanju, su ali jesu u paketu, slučaju. Ali su ostavljeni nekako na cjedilu u ovoj situaciji, nažalost. Tako da mi ne možemo 100% da podržimo sve ono što mislimo da oni žele da ovdje nekako urade. Oni daju veliku podršku, daju veliku financijsku podršku, daju podršku kroz projekte, targetiraju vladavinu prava kao nešto što je najznačajnije i Crna Gora tapka u mjestu. Mi smo zemlja koja vodi najduži pregovarački proces u historiji i mi smo zemlja koja je od juna nekako latentno u aktiviranju klauzule o balansu, odnosno u stopiranju pregovora sa Crnom Gorom. Znači, nema otvaranja novi pregovarački poglavlja, sve je nekako u stagnaciji. Istina je da i EU ima svoje neke unutrašnje probleme koji se najviše reflektuju kroz Brexit, koji nikako ne može da dobije svoj konačni epilog, i mi smo sad u takvoj situaciji. Što se URE tiče, mi imamo kontakte permanentne sa našim evropskim partnerima, nastavljamo u tom smislu da radimo, želimo da vidimo Crnu Goru unutar velike evropske porodice, ali ponavljam, ne možemo da očekujemo od njih neku spektakularnu pomoć. Možemo da očekujemo da ostvaruju malo veći pritisak na vlast, to oni po njihovim tvrdnjama ovako interno iz naših razgovora i rade, mi to baš i pretjerano ne osjećamo, to moramo da budem vrlo direktan, ne osjećamo, ali eto, neka bude da bilo ko može da pomogne proces je dobro došao. Samo da ne očekujemo nešto spektakularno. Ne možemo očekivati nešto spektakularno. Nije njihov interes politički vezan za Crnu Goru toliko veliki da bi oni zaista učinili neki dodatni napor da se ovdje ostvare reforme. Oni manje više, većini članica u ovom trenutku odgovara ovaj status quo i ovaj jaz koji se stvorio, jedan vakum u kome će kao da bude nekog pregovaračkog procesa i nekih promjena, ali da to ne bude ništa značajnije. Dobro, ostavit ćemo ovu evropsku priču za sada malo po strani, bit će prilike, nadam se, da pričamo i o tome. Da se mi vratimo našoj stvarnosti i protestima koji su organizovani u proteklom periodu. Dakle, vi ste sa kolegama iz Demokrata podržavali proteste pokreta Odupri se. Uoči tih protesta koji su organizovani u glavnom gradu, vi ste organizovali karavane podrške u drugim gradovima uoči protesta. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, te podrške je bilo sve manje, podrška opozicije bila je sve tiša. A nekako su i protesti utihnuli. Šta se dogodilo? Ko je kriv za neuspjehe protesta? Prvo, nije tačno da smo organizovali karavane u drugim gradovima, to su rade kolege iz Demokrata. Ali jeste li vi bili sa njima? Ne. Ne, mi smo podržavali samo proteste Odupri se i smatramo i sada da nije trebalo nikakvog dodatnog komplikovanja i nikakve stvaranja, nikakve konfuzije, nego da je sve trebalo da se koncentriše na jedno mjesto, a to su bile najčešće ti termini subotom uveče. Dobro, da se formulišem pitanje, ovo što su radile Demokrate i Crnogorska je bilo, znači, pogrešno, je li tako? To je njihova stvar, da li je bilo pogrešno, da li je bilo ispravno. Ja vas pitam. Vrijeme je, pa ne znam, ne mogu da kažem ni da je bilo pogrešno, ni da je bilo ispravno. Ja znam samo da je bilo najispravnije ono što je radio pokret Odupri se i okupljanje građana. Dakle, to je po prvi put bilo stvarno okupljanje građana bez partija. Da tako kažem, partije su logistički pomagali između ostalih i URA, i to vrlo iskreno. I to bi radili opet. Dakle, i to je nešto dobro što se desilo u Crnoj Gori. Dakle, to je prvi put u istoriji da su građani zbog neke situacije izašli na ulice. Nije važno kako se završilo. Ljudi uvijek vole da gledaju negativne strane nekog procesa. To je dobra stvar. To je prvo pokazalo da građani Crne Gore konačno imaju hrabrosti da kažu šta misle.
da konačno mogu da protestuju vrlo dostojanstveno, da mogu da u masu, u velikom broju izađu na ulice. Sjećam se jednog protesta koji je bio po nevjerovatno hladnom vremenu kada smo došli ovdje ispred ove medijske kuće koja je vrlo loše i sramno izvještavala svemu što se dešavalo i nastavila taj proces. Ovdje se ograđujem od Radija Crne Gore koji je bio manje više korektan. Manje više korektan i ja sam zadovoljan što ste me pozvali. Ja uvijek mogu da dođem bilo kome da kažem u lice ono što mislim. Samo vas molim, nemojte od mene da očekujete da pričam neke hvalospjeve ili da pričam nešto što vi želite da čujete ili vaš menadžment, a ne ono što je istina. Dakle, ti protesti su bili fenomenalni do jednog trenutka. Naravno, mi nismo država koja ima izraženu političku kulturu. Samim tim i nedostatak političke kondicije se osjeti brzo. Ovdje građani, bez obzira da li se radi o politici ili o privatnom biznisu ili o biznisu, mnoge stvari žele odmah i sad. A odmah i sad nije uvijek lako ostvariti sve. Mi smo malo prije pričali o karakteru ove vlasti, o karakteru 30-godišnje vlasti. I ako je neko mislio da će sa dva protesta ili tri protesta ili četiri protesta da jednostavno uništi ovaj sistem, ja mislim da je to stvarno nerealno. Ja bih volio da se to desilo, ali ne mislim da je to baš realno. U svakom slučaju, ja mislim da su ti protesti bili jako pozitivna stvar. Mi smo vrlo ponosni što smo učestvovali u njima, što smo dali jedan skroman doprinos tome. Opet bi to učinjeli i mi ostajemo onome što, privrženi onome što su bili zahtjevi građana iz tog perioda. Šta se u međuvremenu desilo? Mnoge stvari su se u međuvremenu desile. Naravno, ta energija više nije na tom nivou, nekako se raspršilo sve, imali ste potpisivanje sporazuma o budućnosti, raspad vlasti u Kotoru, unutar opozicione tenzije između dvije veće partije unutar opozicije, tako nesnalaženje, unutrašnje optužbe, bilo je dosta toga i negativnog, ali ja stvarno mislim da je to što se tada desilo u februaru i martu i početkom aprila 2019. godine nešto što je istorijska stvar za Crnu Goru. I vjerujte, ti ljudi koji su tada šetali, ti ljudi su spremni opet da šetaju. Kako kanalisati i kako kupiti tu energiju, to jeste dilema, ostaje dilema, ali niko ne može reći nakon toga što se moglo vidjeti na najvećem skupu poslije u modernoj isteriji Crne Gore i na najvećem skupu u suverenoj Crnoj Gori da ta energija ne postoji. Da li bi protesti bili uspješniji da su ostali samo građanski, znači da nije bilo podrške opozicije, da ste bili nekako manje vidljivi? Od prvog trenutka je to bio naš zahtjev. Dakle, samo pogledajte jednu izjavu iz kraja januara 2019. godine koju sam ja iznio na jednoj tribini našoj u Budvi. Ja sam rekao da moramo krenuti u proteste koje neće organizovati ni jedna politička partija. Da moraju da se okupe građani i mi ostajemo pri tome. Dakle, nikakvo liderstvo opoziciono, nikakva politička personifikacija protesta u smislu politička, kad neko kaže to su politički protesti, naravno. Ali građani su i tako doživljavali. Tako je i to je nešto mnogo lijepo. E sada, znate kako, građani bi htjeli, ovo je neka kritika koja je više teoretska, htjeli bi da dođe do nekih promjena da one ne budu političke. To ne postoji nigdje u svijetu. Dakle, nemojte da imamo zabludu. Dakle, protesti bilo gdje u svijetu koji su političkog karaktera, moraju nekako politički da se kanališu. I ja mislim da se mi treba polako da se vraćamo tim metodama, kada je šta je alternativa što ste pitali prije 2-3 pitanja. Dakle, to su alternative. To su alternative i to su alternative koje čini mi se na koje vlast nema odgovor. A sve ostalo je čini mi se nešto što je već viđeno i pokušaj pravljanja neke demokratske simulacije u zemlji koja ima ozbiljne nedostatke demokratskog kapaciteta. Dobro, Demokratski front najavljuje nove proteste. Hoćete li ih podržati i biti sa njima na ulici? Bilo što je u organizaciji Demokratskog fronta, mi nećemo podržati.
Dakle, liše, ako se radi o nekim principijelnim stvarima, kao što su, na primjer, hapšenja poslanika i tako dalje, ako se ne radi o nekim baš grubom kršenju nečijih prava, ali mi ne možemo, ukoliko bude neka zajednička akcija organizacije protesta, oni, mi smo spremni, da razgovaramo i da vidimo modalitete. To što organizuje Demokratski front, ili što će organizovati Demokratski front, to je njihova interna partijska odluka, koja nema nikakve veze sa nama. Naše politike i politike Demokratskog fronta su dijametralno suprotne. Mi mnoge stvari vidimo različito. Spremni smo da se borimo za fair izbore. Ukoliko to bude neka zajednička opoziciona akcija, mi ćemo biti tu. Ukoliko to bude njihovo političko soliranje, možemo im reći da im želimo. Meni se iz ovog odgovora sad vašeg čini da je dogovor u opoziciji vrlo, vrlo daleko. Je li tako? Znači, ako vi prosto ne želite dogovor, ne želite da podržite proteste najjače opozicijone grupacije u Crnoj Gori, kako onda očekujete da neko prihvati ono što, recimo, vi nudite? Ja ne očekujem da prihvati neko ono što ja nudim ili ono što mi nudimo, nego očekujem da imamo dogovor oko toga kako treba da djelujemo. Dakle, zajednički dogovor oko toga kako treba da djelujemo. To je to. Dakle, mi ne možemo da idemo na proteste jednog političkog subjekta. Dakle, on, da li je najveći ili nije, i to je diskutabilno. To će se vidjeti. Ako odlučite da izađete, ako ne bude bojkota. Tako je, apsolutno tako je. Ali i nešto je iskustvo, i iz iskustva nešto možemo da naučimo. Ako iskustvo nas nečemu uči, ako ničemu drugom, onda da budemo malo oprezni. Eto, to je ta poruka, i ja kažem da osim sa stvari koje se tiču ljudskih prava i nečega što je elementarni politički princip solidarnosti, kao što je, na primjer, bilo hapšenje kolege Nebojše Medojevića, koje je bilo protivustavno, i oni su organizovali okupljanje, i naš potpredsjednik sa našim aktivistima je bio na tom okupljenju. I to bi uradili u bilo kojoj situaciji, oko bilo kojeg čovjeka, bez obzira na političku, vjersku, nacionalnu, etničku, seksualnu pripadnost. Ali u političkoj organizaciji, koja želi da samostalno organizuje neke proteste, a koja ima dijametralno suprotne stavove od naše političke opcije, ja ne vidim nikakav razlog da u tome učestvujem. Ako je oko fair izbora, onda mislim da treba svi da sjednemo, da se dogovorimo, da vidimo šta su opcije, i to bi bilo nešto sasvim drugo. Ovako, soliranje, političko soliranje, mislim da nikome ne donosi ništa, i da su se mnoge partije koje su se na to odlučile na neki način, po znacima navoda, upekle. Nakon napuštanja Skupštine, vi ste nudili razne oblike van parlamentarnog djelovanja. Bili ste prvi koji ste podržali sporazum o budućnosti, predlagali formiranje ad hoc parlamentarnog odbora, inicirali sastanke. Je li neka od tih i mnogih drugih aktivnosti imala rezultat? Da li je bilo konkretno rezultata od svega toga? Ne mogu sad da kažem da li je oko, jer ovdje su pomenute tri neke aktivnosti, ali sve je imalo svoj smisao. Apsolutno je sve imalo svoj smisao. Dakle, prvo mi smo napravili briselski plan kad niko nije ni očekivao da će se napraviti. Ako se sjećate, niko nije ni mogao da zamisli, mi smo napravili taj iskorak koji je trebao da bude iskorak za i dvije godine pred izbore, i da da dovoljno prostora da se to desi. Organizovali smo sastanke, učestvovali smo na sastancima, učestvovali bi opet na sastancima. Mislim da neki od tih sastanaka i su bili produktivni, neki, nažalost, nisu bili produktivni, ali ne možemo mi sada očekujemo da URA treba da nosi breme s cijele opozicije u Crnoj Gori. To ne mogu da očekujem. Mislim da je naša uloga konstruktivna, korektna i partnerska. I mi ćemo sve učinjeti da i u narednom periodu ona takva i ostane. Sve ćemo učinjeti da u narednom periodu takva i ostane. Ukoliko
to ne može sada da se efektuira, ja sam siguran da će se efektuirati kasnije. Da vam odgovorim na drugi način na ovo pitanje. Građanski pokret URA ima superioran program i trenutno superiorne ljude u odnosu na konkurenciju. Ovo vjerovatno bi svaki partijski lider rekao za svoju partiju, ali evo ja iznosim javno ovdje pred radio. To je baš partijski. Pa nije pači, sad ću vam reći gdje hoću samo da završim da biste shvatili poentu. I Crna Gora će se promijeniti prije ili kasnije na našoj platformi. Da li će Crnoj Gori trebati godinu dana, dvije, pet ili 20 godina, ali će se promijeniti na ovoj platformi. Dakle, kao što je Liberalni savez imao superiornu ideju u svom vremenu, koja se tad nije efektuirala, nego se efektuirala kasnije, tako i mi u Građanskom pokretu URA imamo ideju i san o Crnoj Gori, građanskoj Crnoj Gori, evropskoj Crnoj Gori, zelenoj Crnoj Gori i Crnoj Gori koja može da obezbijedi vrlo kvalitetan životni standard svojih građana. I to je koncept na kome će se Crna Gora prije ili kasnije promijeniti. Crna Gora ne može da se promijeni ni na konceptu kriminalne države, ni na konceptu nacionalističke države, ni na konceptu populističke države. Dakle, ja to mislim apsolutno uz veliko ubjeđenje javno pred vašim slušalcima to kažem. Koliko će nama trebati vremena, ja mislim da će nam trebati manje nego što mnogi građani misle. Vrijeme je inače dobilo ubrzanje, svašta se desilo, ja sam postao poslanik 2012. godine, uskoro će 2020. godina, mnogo se desilo u ovih 8 godina, razno razni politički turbulencije, nije se efektuiralo tom promjenom vlasti koju svi želimo, nije se na taj način kapitalizovalo, ali ni taj moment definitivno nije daleko. Ja ostajem optimista, želim da vjerujem u takvu Crnu Goru, nije važno hoće li tu promjenu donijeti URA ili neka druga partija koja će imati isti program kao URA, mislim da na ovim tezama i na ovim osnovama se Crna Gora konačno mora promijeniti i konačno mora da iskorači. I to je to. I svi mi treba da se trudimo da dajemo lični doprinos tome. Hoće li to odmah da se ostvari ili će trebati neki srednjeročni, dugoročni period, stvarno ne znam, zavisi i od nas, ali naše je da ostanemo dosljedni takvom programu i takvom konceptu. Dobro, vi ste duži vremenski period, barem je bilo tako vidljivo, imali odličnu saradnju sa Demokratskom Crnom Gorom. Imali je i dalje? Ili zbog čega ona, ako ima, nije vidljiva kao nekad? Da li je razlog njihova odluka da ipak učestvuju u kreiranju izbornih zakona, da učestvuju u radu odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva? Sa Demokratskom Crnom Gorom imamo odlične partnerske odnose i najbolje odnose gledajući unutar opozicije, dakle to je definitivno partija sa kojom smo nastupali na lokalnim izborima, imali gledan usko partijski veliki uspjeh sa tom koalicijom za 21. vijek, naravno žao nam je što nije došlo do promjena, naročito u glavnom gradu, ali ovdje smo zaista napravili jedan izvanredan rezultat koji je stvarno respektabilan i da tako kažem, nekako smo od protesta počeli različito malo da gledamo stvari. Što je okej, okay, što je legitimno, da, što je u potpunosti. Da, ne biste uradili. Dakle, mi smo od protesta počeli nešto malo da gledamo različito na stvari, na budućnost i tako dalje. Nema u tome ničega lošeg. Ja imam samo riječi hvale za Demokratsku Crnu Goru i oni imaju svoj partijski put, da kažem, svoj politički put. Mi im u tome želimo puno uspjeha, mi imamo svoj, apsolutno ne znači da ne treba oko mnogih stvari da sarađujemo, da imamo partnerstvo, ali u ovom trenutku nismo pristalice takvog rada u odboru, u kome se osjeća da ne može da se efektuira u ovom trenutku. Ne želimo to da kritikujemo, ja sam u jednom svom intervju rekao, nakon svega što se moglo čuti od strane DPS-a da je taj odbor jedna obična farsa, ja ostajem pri tome, želio bih da me vrijeme demantuje, volio bih da me vrijeme demantuje, nemam nikakav problem da dođem u vaš studiju ili negdje drugo da kažem da nije, da tako kažem, ispalo ono što sam rekao i što mi se činjelo, nego da je stvar mnogo bolja,
ako se to bude desilo, mi smo tu da, da čestitamo. Naravno, svima nam je cilj da imamo više slobode. Eto, to je to, je to i ne bih dalje komentarisao. U svakom slučaju, sa Demokratskom Crnom Gorom smo imali odličnu saradnju i što se građanskog pokreta URA tiče, tu se apsolutno ništa nije promijenilo. Dobro, 2020. je izborna godina, dakle manje je od godine od narednih parlamentarnih izbora. Čuli smo, zalažete se za bojkot istih ukoliko ne bude promjena. Čuli smo i vaše mišljenje o tome šta bi takvi izbori u kojima bi učestvovala samo vlast značili, kakvu bi poruku poslali i Crnoj Gori i svijetu. A ukoliko izborna utakmica bude postavljena tako da odgovara svima, da li ste bliže odluci o samostalnom izlasku na te izbore ili biste s nekim opet u koaliciju? Da li možete sad odgovoriti na to pitanje? U ovom trenutku mogu da odgovorim na to pitanje. Ukoliko bi hipotetički postigli uslove u kojima je moguće učestvovati, u kojima ima smislu učestvovati, u ovom trenutku, govorim samo u ovom trenutku, apsolutno mislim da bi URA išla samostalno na izbor. Apsolutno nemam nikakvu dilemu, dakle, u novembru 2019. godine nikakvu, apsolutno nikakvu dilemu. Da, da su izbori sutra, a da imamo neke fair uslove, da, da ne živimo u Crnoj Gori, jeli, da, da smo u Švajcarskoj i da su izbori sutra, mi bi učestvovali sami. Dakle, znate da smo mi u prethodnom periodu značajno radili na ideološkoj profilaciji naše stranke, da smo uspostavili partnerstvo sa Zelenima Evrope, da ćemo već u četvrtak ići u Tampere da podnesemo aplikaciju na kongresu Zelenih koji se održava u Finskoj. Mi smo nekako, URA je, čini mi se, konačno počela da pronalazi sebe u onom punom smislu u kojem treba i u kojem treba da bude subjekat koji će biti značajan katalizator i brojnih procesa koji u Crnoj Gori treba da se dese u narednom periodu, i to je naša zamisao. Dakle, kažem, to samo hipotetički, da ne bude da se izvuče iz konteksta da smo spremni sutra da učestvujemo na izborima samostalno. Ne, u ovom trenutku apsolutno ne postoje uslovi za izbore. Ja mislim da svaka opozicija... Naravno, ja sam što mi se pravilno i postavila pitanje, ukoliko bi se stvorili uslovi. Slažem se, samo možda zbog da ne bi neko koji je možda uhvatio pola odgovora imao neki pogrešan utisak. Dakle, u ovom trenutku apsolutno ne postoje ti uslovi i svako učestvovanje na ovakvim izborima bi bilo dodatno derogiranje. Ali ste sigurni u svoju političku snagu, je li tako? Mi smo apsolutno sigurni u svoju političku snagu i u svoju političku ispravnost. I ja sam vrlo relaksiran, vjerujte da mnogo sam energije uložio i u stvaranju te komunikacije sa opozicionim kolegama. I lične, evo da budem vrlo ličan. I lične energije sam uložio, i emocije, i svega u stvaranju tih mostova, i stvaranju tog partnerstva, i tako dalje. Mislim da ovo što je naš koncept je najbolji koncept. I definitivno sam u to ubijeđen. Da li to znači da treba graditi partnerstvo koje mi gradimo, i sa NVO sektorom, i sa nezavisnim intelektualcima, i sa ljudima koji imaju šta da kažu. Znate da organizujemo, zajedno sa ostalim organizacijama, organizujemo i okrugle stolove koje su tematskog karaktera. I bit će još dva naredna isto na temama koje se ne mogu čuti u dnevnoj politici ili koje su manje prisutne u dnevnoj politici. Mi želimo da damo šansu građanima, mi želimo da dajemo šansu struci. Mi želimo da ljudi koji imaju nešto da kažu, nešto da predlože, koji imaju neku novu ideju, da budu tu. Mi želimo da budemo sa njima. Mi nismo militantna partija. Mi smo partija koja se zalaže za otvorene liste. Mi vjerujemo da ljudi treba da glasaju za ljude, a ne za partije. Mi smo partija koja je spremna uvijek nekome koji ima bolji predlog da kaže svaka čast. Mi smo spremni da damo svoja mjesta ljudima koji su stručni, koji mogu da doprinesu nešto Crnoj Gori. To nećete naći u nijednoj, čini mi se, političkoj opciji. I ne želim nikako da budem, niti se tako prepoznajem, ni lično, ni kao URA, kao dio jednog političke lepeze u Crnoj Gori koja je strogo partijska, koja je netaknuta 30 godina, apsolutno ne. Mi smo drugačiji i mi ćemo raditi drugačije. Kolika će ta podrška biti? Koliko god bila, ona je odlična. Ja ću vas posjetiti da kad su nam
U ovoj radio televiziji Crne Gore sam bio na jednom intervju pred cetinske izbore, kada je neko pročitao anketu koja je došla iz jedne opozicione stranke gdje URA ima 1,5%. I onda se 5 minuta smo raspravljali da li URA ima 1,5% ili nema 1,5%. URA je 2 nedelje posle toga osvojila 15% na Cetinju, samostalno, i postala najjači opozicioni subjekat. I da nije bilo izdaje od strane SD-a i kršenje njihovih stavova koji su rekli u izbornoj kampanji, mi bi sad imali smijenjenu vlast na Cetinje.